DKC4908 je još jedan novitet u Decalt portfoliju. Pripada FAO grupi 390. Izuzetno snažan koren stabljika uspješno čuvaju biljku tokom vegetacije sve do same žetve. DKC4908 ima flex tip klipa. Izražena tolerantnost na sušu čini ga vrlo adaptibilnim i fleksibilnim u svim uslovima proizvodnje. Naglašena karakteristika ovog hibrida je i odličan kvalitet zrna, pa je kao takav pogodan za ishranu kako ljudi, tako i životinje. DKC4908 odlično podnosi guste sklopove.